Od 1. do 5. septembra u dvorištu Niškog univerziteta biće održan 15. jubilarni Urban Fest, međunarodni studentski pozorišni festival. Dvorište Niškog univerziteta tokom održavanja festivala postaće Urban Castle, u koji će stići glumci iz Rusije, Republike Srpske i Srbije, a domaćin će im biti Studentski kulturni centar Niš i Akademsko pozorište SKCA. Na ovogodišnjem Urban Festu takmičit će se 10 predstava, a svake večeri biće izvedene po dve, od 20.30 i od 22 sata. Sve predstave igraće se na omiljenoj niškoj sceni u dvorištu Banovine. Novina ove godine je da će posle svake predstave biti organizovani i okrugli stolovi, koji će biti otvoreni za sve koji žele da se uključe u razgovor o predstavama, likovima, pozorištu. Urban Fest je jedini studentski festival posvećen glumcima, odnosno glumačkim ostvarenjima, a selekcija Urban Festa podeljena je u dve kategorije, predstave studentskih i omladinskih pozorišta i predstave studenata dramskih fakulteta.